Delegacija vlade Tuzlanskog kantona danas je javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Kalesija uručila novi rentgen aparat, koji znači da građani naše općine, ali i Sapne te povratnici iz općine Osmaci, koji koriste usluge ove ustanove, neće morati ići u Tuzlu na dodatne pretrage. Ovaj projekat je rezultat zajedničkog napora vlade Tuzlanskog kantona, Doma zdravlja Kalesija, parlamentaraca, odnosno, molim vas, članova skupštine TK iz Kalesije i naših partnera UNDP-a i Evropske unije, naročito Evropske unije, koja je omogućila ovaj projekat. Ovim projektom, uz naravno zahvalnost Evropskoj uniji, koja u ovom projektu je najznačajnije učestvovala, se značajno provodi politika ravnomjernog regionalnog razvoja Tuzlanskog kantona, budući da ova vlada ima za potrebu da na jednak način odgovori na potrebe svih građana u ovom kantonu, što ovom sada prilikom činimo preko usluga, dakle zdravstveni usluga. Još jednom, dakle, velika zahvalnost Evropskoj uniji, uz napomenu da ovaj zajednički projekat, budući da smo ga juče već jednim dijelom, dakle preko ovaj opreme dodijeli i gradu Gradačac, nastavljamo i sa drugim lokalnim sredinama, što znači, evo, dakle, još jednom čime zadovoljavamo potrebe i odgovaramo potrebama svih građana u ovom kantonu. Ova donacija je jako bitna. Mogu reći da je ovo jedan od najsretnijih dana naše zdravstvene ustanove, budući da smo zadnjih mjeseci bili bez RTG aparata, jer smo imali jedan stari aparat koji je služio i radio 20 godina. U zadnjih par mjeseci počeo se kvariti, nakon čega je bio van funkcije. Zbog čega će nam ova donacija jako biti bitna. Mi smo se zbog toga obratili kako osnivaču, tako i kantonalnoj vladi i resornom ministarstvu, koji su promptno reagovali i zahvaljujući sredstvima Evropske unije, prije svega uz realizaciju UNDP-a, doprinijeli da dobijemo ovakav jedan digitalni RTG aparat koji će u mnogome pospješiti kako dijagnostiku, ali isto također i olakšati rad osoblja naše zdravstvene ustanove. Načelnik općine Kalesija Sead Džafić istakao je da od aktuelnog saziva vlade Tuzlanskog kantona općina Kalesija ima podršku, što dokazuje i današnja značajna donacija. Posmatrajući druge javne ustanove domova zdravlja na kantonu Tuzlanskom, ja moram da kažem da Dom zdravlja Kalesija nije baš opremljen onako kako bi trebao da bude. Iskoristio bih priliku da se zahvalim donatoru na ovoj vrijednoj donaciji koja je jako bitna za općinu Kalesiju. Javna ustanova Dom zdravlja Kalesija je osnivač općina. Mi zaista kao općina pomažemo Domu zdravlja i to se pokazalo u ovim teškim vremenima. Sve što je trebalo za vakcinacije, za opremu, za suzbijanje epidemije općina i za susret javnoj ustanovi Dom zdravlja. Kao što je i dole u sportskoj dvorani je centar za vakcinaciju. Podsjećanje radi, zahvaljujući vlade Tuzlanskog kantona i UNDP-u, nabavljena su 3 RTG uređaja.